بسم الله الرحمن الرحيم. Hvala Allahu koji nas je učinio pripadnicima ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji se družimo u dobru, koji se trudimo da postignemo Allahu džellešanu zadovoljstvo slijedeći sunnet našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed al-Islam u hadisu kaže: "Mejtema' qaumun fi baytin min buyutillah yatluna ayatillahi wa yatadarasuna fima baynahum illa nazalat 'alayhim as-sakinah." Nijedna skupina muslimana se ne sastane u jednoj od Allahovih kuća da uče Kur'an i da se međusobno podučavaju, a da Allahu na njih ne spusti mirnoću, smirenost. Ve gašijethumur rahme, i da njih Allahu ne pokrije svojom milošću. Ve haffethumul melaike, i da njih, odnosno njihovo mjesto okupljanja, ne okruže meleci. Vadekerahumullahu fimen indahu, i da Allahu njih ne spomene u društvu onih koji su kod njega, odnosno meleka, bezgriješnih bića koja samo slave uzvišenog gospodara. Ja se nadam da mi noćas u ovoj šestoj noći mjeseca Džumada al-Uhra postižemo ove četiri blagodati koje su spomenute u ovom hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako bi željeli da definišemo ummet, odnosno da znamo šta znači ta riječ ummet, po jednoj vrijednoj knjizi po imenu El Mufradat El Garibe fil Kur'an il Kerim, znači riječi koje su strane ili koje su nedovoljno poznate iz Kur'an i Kerima, onda bi mogli da definišemo ummet jezički, kad bi govorili da je to skupina koja pripada jednoj grupi ljudi koja ima određenu ideju, koja ima određenu misiju ili koja je vezana za nešto, bilo jezikom, prostorom ili vremenom. A kada definišemo ummet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda kažemo da su svi oni koji izgovore šehadet i koji taj svoj šehadet posvjedoče u svome vlastitom životu, da oni pripadaju ummetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allahu džellešanuhu u Kur'anu, suri Al-An'am, 38. ajetu ove sure, on govori da i mimo ummeta ljudi, odnosno skupina ljudi, i mimo ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, imaju drugi ummeti, odnosno imaju druge skupine. A to su skupine drugih bića koja Kur'an naziva ummetom. Allah džellešanu kaže: "Vema min dabbetin fil ardi vela ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsaluhum. Ma farratna fil kitabi min shay. Thumma ila rabbihim yuhsharun." Nema ni jednog živog bića, odnosno nema životinje koja hoda zemljom, i nema ptice od ptica koje lete Allahovim prostranstvima, da one nisu skupine ili ummeti isto kao vi,
i oni pripadaju skupinama koje Kur'an naziva da su oni ummeti. I mi ništa u Kur'anu nismo ostavili, odnosno nismo donijeli slučajno. Bez potrebe i svi ćete se vi uzvišenom gospodaru vratiti. Draga moja braćo, poštovane sestre, treba da budemo neizmjerno zahvalni uzvišenom gospodaru koji nas je počastio da pripadamo ummetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, za koji Kur'an kaže u 110. ajetu 3. kur'anske sure, sure Ali Imran: Kuntum khayra ummetin uhrijat linnas. Vi ste najbolji ummet, odnosno vi ste najbolji narod ili najbolja skupina koja se pojavila među ljudima. A po čemu smo to mi najbolji ummet? Između ostalih naroda, između ostalih ummeta. Je li to zbog toga što imamo samo muslimanska imena? Je li to zbog toga što se pišemo u našim knjigama i prilikom popisa da se pišemo da pripadamo tom ummetu? Kur'an dalje pojašnjava, ovaj kur'anski ajet, 110. ajet sure Ali Imran, pojašnjava zbog čega smo mi najbolji ummet. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Jer vi naređujete dobro i vi spriječavate zlo. Wa tu'minuna billah. I vjerujete u Allaha. Ako bi posmatrali redoslijed ovog kur'anskog ajeta, na našu insansku pamet logičnije bi bilo da se prvo govori o vjerovanju, jer je vjerovanje preduslov svega drugog. Ali Kur'an ovdje otkriva jednu veliku istinu, a to je da smo mi najbolji ummet po tome što naređujemo dobro i spriječavamo zlo. A šta to znači? To znači da muslimani, pripadnici ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, moraju da se izbore da budu faktor, da nešto znači. Jer da bi nešto naredili, odnosno da bi nešto zabranili, moramo da budemo u toj poziciji. Jer ne možemo naređivati nešto ako nismo u prilici da naredimo, odnosno ako nas neće niko poslušati. I ne možemo nešto zabraniti nekome ako nismo u poziciji da to zabranimo. Prema tome, mi smo najbolji ummet, kako Kur'an kaže, zbog toga što naređujemo činjenje dobrih dijela. Ne preporučujemo, kako to ponekad mi imami znamo da tumačimo. Koji preporučuju činjenje dobrih dijela i preporučuju da se ne čini loša dijela. Ne. Već su ovdje kur'anski izrazi do kraja jasni. To su oni koji naređuju dobro i spriječavaju zlo. Odnosno, to su oni koji moraju da dođu u poziciju da oni odlučuju. A onda tek dolazi ono betu'minuna billah i vjerujete u Allah. Šta to znači? To znači da mnogi ljudi kada dođu na određenu poziciju na vlast, i kada su u situaciji da naređuju dobro i da spriječavaju zlo, nažalost izgube ono što je temelj, odnosno što je osnovno, a to je vjerovanje uzvišenog gospodara. Jer se oni zaborave, odnosno ta vlast ili ta pozicija u kojoj se oni nađu i dovede u situaciju da se osile ljudi. Zbog toga mi, ummet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, treba da se trudimo da dođemo u poziciju odlučivanja. Svjesni odgovornosti, svjesni onoga šta preuzimamo na sebe. I da se potrudimo da u različitim situacijama i u džematu i u državi i u opštini na različitim nivoima da nas predstavljaju oni koji su najbolji od nas. Kao što su to bili dobri naši preci, odnosno dobri muslimani,
koji nisu hrlili za vlašću i koji su bili svjesni svoje odgovornosti. Kad je Ebu Bekr Siddik radijallahu anhu prihvatio dužnost halife, on je kazao: vi meni slušajte sve dotle dok se ja budem bojao Allaha. A kad budete vidjeli da sam ja, da sam se oglušio od ono što sam vam rekao, vi me odmah smijenite. Omer ibn Khattab radijallahu anhu i on je mimo svoje volje prihvatio dužnost halife. Taj velikan islama koji nije mogao da spava zbog odgovornosti prema muslimanima. Zabilježeno je da mu je došao jedne prilike Ali ibn Abi Talib radijallahu anhu da ga nešto pita, a on je imao neku svjetiljku koju je upalio iz državnog mala, iz državne hazne, a on i tamo je sređivao neke račune ljudi, obaveza prema onima koji su bili upravi u toj islamskoj državi. A onda kaže Ali ibn Abi Talibu: zbog čega si došao, Alija? Jesi li došao po pitanju ummeta? Ili si došao da razgovaramo onako kao dva muslimana? Kaže Ali ibn Abi Talib: zbog čega me to pitaš? Zbog toga, ako si došao da pričamo o dunjaluškim stvarima i ono što se samo nas dvojice tiče, da utrnem ovu svjetiljku. Jer ova svjetiljka ne može da gori osim u interesu muslimana. Jer je ova svjetiljka iz Bejtul Mala. Zbog toga taj velikan islama je mogao da spava mirno, bez bilo kakvog obezbjeđenja, bez bilo kakve straže, da spava ispod one palme tamo u hladu i da se ne plaši da će ga bilo ko napasti zbog toga što je uspostavio pravdu u islamskoj državi. Znamo i za onaj slučaj tog velikana islama kad je došao do kuće one žene, siromašne žene, čija djeca su plakala jer su bila gladna, a on od tuge otišao zajedno sa svojim, sa jednim od ashaba u Bejtul Mal i kaže ovom ashabu: zaturi me, stavi mi na leđa vreću brašna i daj da ponesem još nešto da nahranim tu djecu. Jer su ona emanet, Omerov emanet na plećima. Pa kaže ovaj ashab: halifo muslimana, pa ti si na čelu države, gdje ćeš ti nositi to da se ti uprašiš, da se ti mučiš? Ja ću to ponijeti. On kaže: na sudnjem danu neće tebe uzvišeni gospodar pitati za ovu porodicu, nego će pitati Omera ibn Khattaba zbog čega je Omere gladna ta porodica. Pa je onda došao u kuću te siromašne muslimanke, kako stoji u predaji, pokucao, nazvao selam, nije se predstavio, ona ga nije poznavala. I kako ovaj ashab kaže: vidio sam kako raspiruje, puše vatru i kako mu dim izbija iz njegove bijele duge brade, a onda je nakon toga svojim rukama zamijesio to brašno i napravio večeru toj djeci da se nahrane. A ova muslimanka, gladna muslimanka, je kazala: ti si preči da budeš halifa muslimana nego Omer ibn Hattab. Omer se ne brine o muslimanima, a evo ti došao da... Jer nije znala da je to halifa muslimana. E taj velikan islama, Omer ibn Hattab radijallahu anhu, je ashab koji, kada je Muhammed Islam napravio spisak dvoličnjaka munafika i koji je dao Ebu Huzeifi, svoma Huzeifi ashabu, onda dolazi Omer ibn Hattab radijallahu anhu kasno uveče kod toga sahaba i kaže: ne zanimaju me imena drugih munafika, ne zanima me ko je na spisku dvoličnjaka munafika, samo mi molim te reci da slučajno Omer ibn Hattab nije na tom spisku. Jer se plašio da nešto od onoga što radi u svome životu, da u stvari u tome nema dvoličnosti ili nema rija ili nema želje da se nekome prikaže da radi ono što u stvari nije u njegovom srcu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naš najbolji uzor u svakoj situaciji. I većina vas i znate, i neki znate na arapskom jeziku ove kuranske ajete koji govore o tome, i znate na bosanskom jeziku, znate prijevod, i mi to govorimo jedni drugima, ali je problem što ne svjedočimo to u svojim životima. Mi znamo za onaj kuranski ajet: kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katheeran.
vi u Allahovom poslaniku imate najljepši uzor. Za onoga koji žudi Allahu, koji želi susret sa uzvišenim gospodarom i koji jedva čeka da dođe kijamet, koji jedva čeka da dođe dan polaganja računa, da se poravnaju računi. I onaj ko mnogo spominje uzvišenog gospodara. Jer kako Muhammed Islam kaže u hadisu, da je dunjaluk sidžnul mu'min, et dunja sidžnul mu'min. Dunjaluk je zatvor za mu'mina. A on je sloboda, on je džennet, on je uživanje za one koji ne vjeruju uzvišenog gospodara. Odnosno za kafire ili one koji niječu istinu. Naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je naš najbolji uzor u svakoj situaciji. I od njega bi trebali da učimo pogotovo pitanja koja se tiču naše međusobne komunikacije. Allah dželešanu kaže: "Fabima rahmetin min Allahi linta lahum." Ti si Allahovom milošću blag prema njima. Znači, blagost Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, je bila uzrokom ili razlogom da je veliki broj mušrika Mekke i Medinije prihvatio istinu. On je, kako stoji u predajama njegovog ashaba Theubana, koji je bio rob, kojeg je on oslobodio, koji je bio iz Jemena, prodali ga u Mekelijama, i Muhammed Islam oslobodio Seubana. I dolazi Seubanova porodica iz Jemena da ga vodi, da idu, jer je slobodan čovjek, nije rob. A onda on kaže: neću. Neću da idem s vama. Jer mi je bolje da živim ovdje pored poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da se družim s njim. Odnosno da pohizmetim Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. I kako u predajama stoji, Muhammed Islam je vidio jednog dana Theubana, radijallahu anhu, kako je bio tužan. Kaže: Theubane, da ti se nije šta desilo, što si tako tužan? Kaže: Allahu poslaniće, ja sam tužan sve do trenutka dok tebe ne vidim. Kad tebe vidim, onda sam presretan. Ali sam danas nešto tužan. Šta ti je, Seuban? A on kaže: Allahu poslaniće, nešto jutro sazmišljam. Ako ja budem Allahovom milošću uveden u džennet, ja neću biti u tvom društvu u džennetu. Jer kako ću ja? Ja sam obični čovjek. Ja sam bio rob kojeg si ti oslobodio. I evo, družimo se na dunjalku, ali kako ću ja na ahiretu, kako ću ja na budućem svijetu da budem u tvom društvu? A onda je Allah dželešanu objavio ajete. Bila: فَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. Onaj ko je pokoran Allahu i ko je pokoran njegovu poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, on će biti u društvu oni koji im Allah dželešanu ukazao svoje blagodate. Biće sa Allahovim poslanicima, biće sa onima koji su iskreni, biće sa šehidima i biće sa onima koji čine dobra djela. I onda se tek nasmijao Seuban, radijallahu anhu. Jer je ovaj kuranski ajet potvrdio da oni koji su pokorni uzvišenom gospodaru, koji se pridržavaju Allahove knjige i koji se pridržavaju sunneta poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da će oni biti u društvu ove četiri kategorije koje Kur'an spominje. Zbog toga je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, bodrio svoje ashabe i prve šehide i Jasira, njegovu majku Sumeju, da izdrže na putu Islama, jer će zato što trpe na putu Islama oni imati zasigurno nagradu. Zbog toga su ashabi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, natjecali da se
da se što više druže s njim, da uče od njega i da to primjenjuju u svojim vlastitim životima. Pa ashabi kažu Allahu poslaniće, jedna grupa ashaba Allahu poslaniće, kad smo s tobom, tako nam je lijepo, kad mi slušamo tebe, kako nas lijepo savjetuješ. Mi zaboravimo na dunjaluk, zaboravimo da imamo žene, zaboravimo da imamo djecu, zaboravimo da imamo i metke. Mi ništa o tome ne razmišljamo. Kad smo u društvu s tobom, mi samo razmišljamo o borbi na Allahovom putu. Razmišljamo o smrti i razmišljamo o džennetu. Ništa nas drugo ne zanima. Ali Allahu poslaniće, kad dođemo našim kućama, kad dođemo našim ženama, ma nekako nam drage i žene, pa nam draga djeca, pa nam draga imovina, pa šta se to dešava s nama, Allahu poslaniće? Kako se mi tako brzo promijenimo? A onda Muhammed Selam kaže, kad bi vi bili u takvom stanju, u kojem se nalazite kad ste kod mene, onda kada idete i kad živite ovaj svakodnevni život, onda bi se s vama rukovali meleci, ne bi se rukovali ljudi, nego meleci, bi bili potpuno bezgriješni. Ali ljudski je i da imaš ove neke dunjaličke obaveze. Samo što treba da nađemo, naravno, u svemu tome, da nađemo mjeru. Primjer istinske prave ljubavi ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem je primjer dvojice velikana islama, Omera ibn Khattaba radijallahu anhu i Alije ibn Abi Taliba. To su dva velikana islama, dva stuba islama, dvojica ashaba od 10 ashaba kojima je obećan džennet. I dvojica halifa. Dolazi Omer ibn Khattab radijallahu anhu kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže Allahu poslaniće, imam nešto da se požalim. Kad god se susretnem sa svojim bratom Alijom ibn Abi Talibom, on neće da mi nazove prvi selam, čeka da ja nazovem selam. A Omer ibn Khattab radijallahu anhu je bio poprilično stariji od Ali ibn Abi Taliba, koji je bio u to vrijeme mladić. Onda sam pitao, Ali, je li to istina? Zbog čega ti ne nazivaš prvi selam? Čovjeku za kojeg je Muhammed Islam moli uzvišenog gospodara da pomogne islam s Omerom. Jelur Šanu uslišao njegovu dobu. A onda Ali ibn Abi Talib kaže, Allahu poslaniće, to je tačno. Ali, jedne prilike sam te čuo kad se dva muslimana susretnu. Onaj ko prvi nazove selam, da mu uzvišeni gospodar sagradi dvorac u džennetu. Samo za selam. Mi znamo koliko se trebamo namučiti da napravimo najobičniju vikend. Čumez da napravimo. A kamo da napravimo kuću i koliko treba nam vremena i koliko nam treba truda. A za jedan selam musliman, bratu musliman, možemo da postignemo da Allahu dželešanu mu sagradi dvorac u džennetu. Kaže, čuo sam te Allahu poslaniće kad si kazao, kad se dvojica muslimana sastanu, onaj ejuhuma jebdeu bis selam, onaj ko prvi započne sa selam, ko prvi nazove selam, Allah dželešanuhu mu sagradi dvorac u džennetu. Pa hoću ja, kad god se susretnem sa svojim bratom Omerom ibn Khattabom, radijallahu anhu, hoću svaki put kad se susretnem s njim, da on meni nazove prvi selam, da njemu Allah dželešanuhu sagradi dvorac u džennetu. E to je bila ta prava ljubav ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koju su oni crpili iz prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njima će na tim položajima, velikim položajima, zaviditi Allahovi poslanici i šehidi. Znači, oni koji se vole u ime uzvišenog gospodara, dvojica muslimana, oni će na budućem svijetu imati dvorce o svjetlosti. I zbog toga Muhammed Islam kaže, draže mi je da izađem iz ove svoje džamije, a mi znamo da je džamija poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedan od tri harema, gdje se namaz u džamiji Muhammed alejhi selama vrednije kao 1000 namaza na nekom drugom mjestu. Draže mi je da izađem iz ove svoje džamije i da idem do kuće jednog od muslimana kome treba nešto da mu se pomogne,
da mu pružim tu pomoć, nego da se zatvorim min en a'tekife fi mesjidi hada šehrin. Nego da se zatvorim u ovu svoju džamiju, u itikaf puna dva mjeseca. Da sve to vrijeme bude ibadet. Jer je vrijednije priteći u pomoć bratu muslimanu, nego da budem, da se potpuno posvetim ibadet. I zbog toga poslanik, sallallahu alaihi wasallam, kaže la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Niko od vas neće biti pravi mu'min dok ne bude želio svome bratu muslimanu ono što želi sebi. Draga moja braća, poštovane sestre, ovaj hadis bi trebao da bude razlogom da se preispitaju naši životi. Da se u stvari, da mnogi od nas se prepadnemo, jesmo li mi baš pravi muslimani, jesmo li mi pravi mu'min? Jel mi svjedočimo svoj iman u svome životu, svakodnevnom životu, ili samo pričamo, prenosimo kuranske ajete i hadise, a to ne pretačemo u praktični naš život? Jer ako jedni drugima muslimani ne žele dobro, onda ne vjeruju uzvišenog gospodara. Odnosno, nemaju iskreno čvrsto vjerovanje. Onda islamu hadisu koji prenosi Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu kaže: U titu hamsen lem ju'tahunne ahadum min kabli. Dato mi je pet stvari koje nisu date nikome mimo mene. Date njemu i date njegovom umetu. Kao počast. Nosirtu ber ru'bi mesirete šehr. Potpomognut sam strahom neprijatelja od mene na udaljenosti mjesec dana hoda. Naši preci, dobri Bošnjaci, su govorili da su se njih dušmani plašili na velikoj udaljenosti. Da su morali da zaobiđu čitavo jedno selo ili neku opštinu i nisu smjeli da priđu. A ovo je jedna od blagodati ili nimeta koja je ukazana poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. وَجُعِلَتْ لِيَ الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا فَأَيُّ مَمْرِئٍ مِّنْ أُمَّتِي أَدْرَكَتْهُ الصَّلَاةُ فَلْيُصَلِّ. Zemlja je učinjena mesdžidom ili mjestom za klanjanje mome ummetu. Pa gdje god nekoga od pripadnika moga ummeta zadesi namaz, neka klanja. Draga moja braća i poštovane sestre, propis namaza, za razliku od drugih propisa koji su objavljeni, koji su naređeni na zemlji kad je Melek Džibril dolazio, propis namaza je objavljen, odnosno naređen kao farz ili kao stub islama na nebu. U noći Mi'rađa, što ovom propisu, odnosno stubu vjere, stubu dina, daje posebnu dimenziju, posebnu težinu. Jer kako stoji u hadisu, evo lama yusalu bihi l'abdu jevmel qiyameti es-salah. Prvo zašto će Allahov rob biti pitan na sudnjem danu je namaz. In salahat salaha l'amelu kullu. Ako bude ispravan namaz, sve ostalo će mu biti ispravno. Ve in fesedet fesede l'amelu kullu. Ako je namaz neispravan ili ne dao Allah, ako namaz čovjek ne obavlja redovno, onda su mu propala sva druga djela. Identifikacija našeg pravog istinskog vjerovanja je u namazu. Džemat muslimana podrazumijeva skupinu muslimana koji pripadaju ummetu i koji ovu džamiju i sve druge džamije u drugim džematima smatraju, odnosno osjećaju najvažnijim objektom u svom naselju. Jer ova džamija je za sve vas koji ste došli ovdje, koji pripadate ovom džematu, ona mora da bude centralno vaše mjesto. Najvažnije vaše mjesto ako želite sebi dobro. Ova džamija mora da bude važnija i od naših vlastitih kuća.
Zbog čega? Evo mi smo došli, i došli su neka braća i sestre, došli iz drugih džamata, i niko nije imao pravo tamo da stane na vratima i da kaže ti možeš ući, ti ne možeš, imaš pozivnicu ili nemaš pozivnicu. Jer je ovo Allahova kuća. I u ovoj Allahovoj kući svi se moramo lijepo osjećati. I niko nikoga ne smije poprijeko pogledati. A zamislite da i oni najbogatiji koji se bave biznisom imaju velike svoje privatne kuće. Zamislite da je samo 10% od ovog džemata noćasnjeg došlo u bilo koju našu privatnu kuću. Ne bi bili dobrodošli. Ako bi dobro došli nama i ako bi ih pozvali, možda ne bi našim ženama. Ali eto i ako bi bilo ženama i ako ima još oni dobri naši majki, oni naši dobri majki stari, naši majki i nena, i ako bi se one složile, i ako nas ne bi poprijeko pogledale, onda se ne bi svidjelo djeci. Jer bi poremetili njihov komoditet. E, ova Allahova kuća, ova džamija i sve druge džamije, one su vakuf. One su dobro muslimana i one bi trebale da budu centralno i najvažnije mjesto u džematu. Gdje se odgajaju generacije muslimana. A kada bi bili svjesni hadisom Muhammed Salama, la salate li džar il mesčid illa fil mesčid, nema namaza džamijskom komšiji osim u džematu. Osim u džamiji. Znači, nema namaza džamijskom komšiji osim u džamiji. Ne može na drugom mjestu da klanja. Za razliku od naših žena koje imaju prednost i u tome od nas. Jer našim ženama, našim sestrama, kćerima, unukama, njima nije obaveza da dolaze u džamiju. One mogu da klanjaju kod kuće, ali mogu i da dođu u džamiju. Ali sa ciljem da klanjaju u džamiju. Ne da dođu da i neko vidi. I kad naše sestre muslimanke klanjaju kod kuće, njima se piše džema 27 puta. A nama se ne piše osim ovdje kad dođemo. Ali šta mislite kakve mi propuste pravimo kad izostavimo jedan od farzova? E zbog toga onaj slijepi ashab koji je došao kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allahu poslaniče, možeš li mi dozvoliti da ne dolazim u džamiju? Ne mogu. Slijep sam, nema ko da me vodi, podaleko mi je. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, možeš. Klanjaj kod kuće, ako ne možeš da dolaziš u džamiju. A kad je on sav radostan krenuo kući, okrenuo leđa, onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pita, a čuješ li ti ezan? Kaže, čujem Allahu poslaniče, ali podaleko mi. La eđidu leke ruhsa. Muhammed sallallahu kaže, ne mogu te osloboditi džamatu. Nemaš opravdanja da ne dođeš u džamu. Nema vidi što si slijep, nema te ko dovesti. Ako čuješ ezan, onda moraš da se odazoveš na pozivu. Naši preci su mogli da se pravdaju da kažu da nisu čuli ezan. Jer dok nismo nabavili ova ozvučenja, sad kvalitetna ozvučenja, mogli smo da se pravdamo da kažem ovdje u velikoj kladuši, kad nisam, ja ne čujem ezan. Jer glas mu jezina se ne čuje samo narod, nije dovoljno jak. Ali, ovi džematski odbori, mežit islamske zajednice, islamska zajednica, dobri pojedinci, bošnjaci, hoće da imaju ozvučenja i hoće da to pojačaju što bolje. Tako da to sad na nas dodatno obavezuje. Jer mi sada mnogo se dalje čuje ezan, odnosno on obavezuje mnogo veću skupinu muslimana da se odazovu na taj poziv. Ne znači to naravno sada treba izbaziti ozvučenje, da treba smanjiti, da ne bi čuli da imamo opravdanje za to. Da uhillet li el meganit, treća stvar sa kojom ovdje sam počašćen, da mu je dozvoljen ratni plijen za razliku od drugih naroda. Ali ne onako kako pojedinci hoće pa da onda izginu zbog ratnog plijena, nego onako kako je to Kur'an odredio.